Želite da vaš novi automobil što manje zagađuje okoliš, štedi gorivo? Želite vozilo suvremenog doba? No takav auto ne mora biti skup kako se to često pomišlja. Do 30. lipnja traje promotivna akcija zelenih autokredita Zagrebačke banke u suradnji s partnerom Autozubakom. Ove godine desila nam se jedna zanimljiva sinergija. Zagrebačka banka ima zelene kredite, a Autozubak u suradnji proizvođačem, dakle Volkswagenom, Audi, Seat i Škodom, ima izuzetno ekološki prihvatljive automobile sa niskom emisijom CO2. Akcijska kamatna stopa na kredit iznosi samo 5,55% i tako ste uštedjeli već na startu. Zelenim kreditom možete financirati kupnju novog automobila koji zadovoljava Euro 5 standarde i granične vrijednosti emisije CO2. Odaberite svoj Volkswagen, Škodu, Seat ili Audi i realizirajte ovaj povoljan kredit na svim prodajnim mjestima Autozubaka. Ova akcijska ponuda zelenih autokredita omogućuje vam trostruki dobitak u jednom potezu. Uštedu pri kupnji automobila zbog povoljne kamatne stope, uštedu na potrošnji goriva te dugoročnu uštedu koja dolazi svaki put iza sve nas kad sačuvamo okoliš od onečišćenja. No odaberete li u Autozubaku model automobila koji ne zadovoljava kriterije za zeleni autokredit, Zagrebačka banka i zato ima rješenje. Financiranje autokreditom s akcijskom kamatnom stopom 5,70%. Uz ovako povoljne uvjete, ključevi novog automobila već su u vašem džepu.